U petak četvrtog dana manifestacije Drinska regata u 16 časova u Pericu je startovala takmičarska regata u kojoj su učestvovale 4 posade, Kajak klub Drina, Revita, Vukovi sa Drine i Perućac. Na stazi dugoj 12 km prvo mesto osvojila je ekipa Revite, druga je bila posada Kajak kluba Drina, a treći Vukovi sa Drine. Pobednici su kao i ranijih godina nagrađeni pečenim prasetom i gajbom piva, a stazu su preveslali za 46 minuta. Preveslali smo 12 km za 46 minuta, to je najbolji rezultat do sad. Osvojili ste prvo mesto, ove godine bile su samo 4 ekipe, da li si zadovoljan trkom? Što se tiče trke, zadovoljan sam, nažalost manje ima ekipa nego prethodne godine, ali je dosta jača konkurencija i to. Sada imamo jednu ekipu, Kajak klub Drine, koja je tu kao mi, malo smo mi više imali sreće i tako. Nakon takmičarske regate usledilo je međunarodno takmičenje u egzibicionim skokovima sa mosta. Na plaži na Rači brojna publika imala je priliku da posmatra skokove sa mosta koji se s pravom ubrajaju u ekstremne sportove. Skokove sa visine od 17,5 metara izvodili su skakači iz Slovenije, Užica, Konjica, Mostara, Crvenke, Sarajeva i Kragujevca. Ja sam Radomir Polić, dolazim iz Crvenke. A koliko dugo se bavite skokovima s mosta? Pa neki 13 godina. A profesionalno 10 godina, da obilazim skakonice po Bosni i Crnoj Gori. Sam Aleš Karničnik, dolazim iz Slovenije, iz Maribora. Da li ste prvi put u Bajnoj Bašti? Pa prvi put sam ovdje, da. Bio sam u Kragujevcu sada i Užice, nisam još ovdje bio. Kako vam se dopalo ovdje kod nas? Pa fino je bilo, bilo je puno ljudi, vidim imate neku feštu baš dobro ovdje. Nadam se da ćemo malo još i mi da se dobro provedemo. Gospodine Bogićeviću, recite nam kako je bilo organizovati današnje takmičenje? Pa dobro, ovo je jedna ekipa skakača koja se druži na raznim skakaonicama koje se organizuju po Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i Sloveniji. Do sada je bilo takmičenje u Mojkovcu, bilo je u Banja Luci, Višegradu, juče smo bili u Kragujevcu na takmičenju, danas smo ovdje u Bajnoj Bašti, već sutra idemo u Prijepolje i u nedelju je Užice, finale Kupa Srbije. Nakon sportskog dela na izletištu Rača na scenu su stupili muzičari. Posle predgrupa pred publikom u okviru druge večeri Most Festa nastupili su hrvatski pevač Toni Cetinski, zatim bend koji traje nekoliko decenija još od 1985. godine, Plavi orkestar, čije hitove sluša više generacija. Za ljubitelje malo jačeg rock zvuka svirao je gornjomilanovački bend Bjesovi. Bajna Bašta, što pita. Evo čekamo drugu kandidatkinju. I ona iz Bajne Bašte. Kako se zove ona? Dubravka Duda! Ljubim ruke! Okay.